Na teritoriji opštine Dimitrovgrad je od prošlog utorka na snazi vanredna situacija. Naredbom opštinskog štaba za vanredne situacije zabranjena je upotreba pijeće vode za zalivanje plastenika, bašti i travnjaka, kao i za punjenje bazena za kupanje i pranje motornih vozila, a zabranjen je i rad svih autoperionica koje koriste vodu iz gradskog vodovoda. Radno vreme u javnim preduzećima i ustanovama, čiji je osnivač lokalna samouprava, ograničeno je do 13 sati, a naredbom štaba javnom preduzeću Komunalac je naloženo da obezbedi ravnomernu raspodelu vode na teritoriji opštine Dimitrovgrad. Takođe, Odeljenju za inspekcijske poslove naloženo je da sprovode pojačane kontrole za nenamensku potrošnju vode i preduzme kaznene mere u slučaju kršenja zabrane. Kazna za nenamensku potrošnju vode za fizičko lice je 50.000 dinara, za pravno lice 200.000 dinara. Tekst naredbe opštinskog štaba za vanredne situacije objavljen je na sajtu Radio Televizije Caribrod. Iako je žetva u Srbiji pri kraju, u višim delovima Dimitrovgradske opštine tek je počela. Ekipa Radio Televizije Caribrod prisustvovala je žetvi u Zabrđu, tačnije u selu Radejna. Vreme ide na ruku žetvarima i ratarima koji su ove godine posejali žitarice. Do sada je u Srbiji požnjeveno 80% površina. U opštini Dimitrovgrad žetva je završena u Ponišavlju, a u višim delovima opštine tek je počela, kaže kombajner Cvetan Stančev, koji ovaj posao radi preko 30 godina. Za tu godinu je najbolja godina u zadnje 2-3 godine. Ko ide prinos? Prinos ide od 550 do 600 kg po dekar. Ima li tuka u Zabrđe dosta žita ovu godinu? Pa ovu godinu ima najviše u selo Radejnu, pa Visoč Kodorovci, ima u Mojnici, malo u Brebevnicu, ima 2-3 hektara i to je to. Kaži mi, ko je žito to kvalitet? Kvalitet je prva klasa. Vreme to pogoduje? Vreme to je najbolje do sada, malo je žega bilo, ali nema problema, vrše se bez problema. Ko je tuka u okolna ta sela u Zabrđe i do kada mislite završite žetvu? To za jedno 5 dana. Kvalitet žita ove godine je odličan i ujednačen, bolji nego prošle godine, ističe Stančev. Na njivama u našem kraju, gde su primenjene pune agrotehničke mere i zemljište pripremljeno za setvu i nađubreno, dobar prinos je 5 do 6 tona po hektaru. Po završetku žetvenih radova u reonu Zabrđa ostaje da se ovaj posao završi i u Visoku. Cena pšenice kreće se u rasponu od 20,5 do 21,5 dinara po kilogramu, što se gotovo u dinar podudara s prošlogodišnjim cenama žita sredinom jula, ali stručnjaci smatraju da će u narednom periodu doći do blagog povećanja cene. Tokom protekle nedelje na teritoriji okruga dogodilo se 11 saobraćajnih nezgoda, u jednoj su dva lica lakše povređena, u ostalih 10 je zabeležena manja materijalna šteta, saopšteno je iz policijske uprave u Pirotu. U istom periodu otkrivena su i sankcionisana ukupno 522 prekršaja, od toga 18 prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola, 133 prekršaja prekoračenja dozvoljene brzine, 104 prekršaja nekorišćenja sigurnosnog pojasa i 267 ostalih prekršaja. Nadležni iz policijske uprave apeluju na vozače da prilagode brzinu kretanja i povećaju opreznost, kao i da poštuju sva pravila kako bi stanje bezbednosti učesnika u saobraćaju bilo što povoljnije. U petak su objavljene nove cene goriva koje će važiti do 26. jula do 15 časova. Litar evrodizela se na pumpama u Srbiji prodaje po ceni od 205 dinara, dok cena litra benzina Euro Premium BMW 95 iznosi 192 dinara. U odnosu na prethodnih 7 dana i dizel i benzin su pojeftinili za po 3 dinara. Park prirode Stara planina sa svojih 114.332 hektara površine predstavlja najveće zaštićeno područje na teritoriji Republike Srbije. Međutim, pre donošenja uredbe o proglašenju Parka prirode 1997. godine postojala je inicijativa da se uspostavi prekogranična saradnja između Srbije i Bugarske radi zaštite i upravljanja ovim prostorom u okviru pograničnih teritorija. Tim povodom, na ekološkom forumu za Staru planinu održanom u gradu Montana u Bugarskoj 1996. godine, potpisana je deklaracija o proglašenju Staroplaninskog parka mira. Cilj deklaracije bio je poboljšanje saradnje dveju država u pogledu razvoja ekološko-socijalnog i ekonomskog sistema, rekao je Dragan Taškov iz društva Stara planina iz Pirota, organizator tribine koja je održana u petak u sali Edukativno-obrazovnog centra. Bugarska je poprilično otišla napred kada se tiče Natura 2000 i
primjena zakonodavstva Nature 2000 koje je u stvari osnov te ekološke politike Evropske unije, direktive o pticama, direktive o staništima, to je nešto što se u Bugarskoj već deseta godina unazad intenzivno radi, dok je kod nas na samom početku primjena tog zakonodavstva i ja mislim da inicijativa pokretanja prekograničnog parka Mira, obnavljanje te inicijative u stvari može da bude pre svega od koristi i za ubrzanu primjenu tog zakonodavstva i za ubrzani održivi razvoj Stare planine, ne samo za zaštitu prirode, već i za održivi razvoj kroz održivi turizam i kroz priliku da više gostiju iz Bugarske imamo na samoj Staroj planini, ne samo u Dimitrovgradu i u Pirotu na pijacama ili u kafanama, već i oni pravi ekoturisti koji bi doneli dodatne prihode za ovaj kraj. Taškov je rekao da se pored inicijative za obnavljanje ideje u postavljanju prekograničnog parka Mira, društvo Stara planina zalaže i za suštinsku promjenu u modelu upravljanja zaštićenim područjima na teritoriji Srbije, na koji trenutno imaju brojne primjedbe. Mi se godinama unazad već bavimo i zagovaranjem za promjenu modela upravljanja u zaštićenim prirodnim dobrima. U stvari, sama inicijativa za Park Mira je isto deo tog zagovaranja, jer model upravljanja kod nas u parkovima prirode i u nacionalnim parkovima manje više, ali u parkovima prirode je model upravljanja visoko centralizovan i ne dozvoljava previše učešće lokalnih zajednica, lokalnih samouprava. Maltene je to jedan paralelni sistem upravljanja na terenu zaštićenim područjima i smatramo da takav sistem nije pogodan za Staru planinu i za ostala zaštićena područja, pre svega parkove prirode u Srbiji. I smatramo da je francuski model upravljanja model koji bi trebalo da se sledi u Srbiji. Na tome radimo već nekoliko godina unazad i planiramo da povodom toga se obratimo i Ministarstvu za životnu sredinu Srbije sa jednim dopisom u kome bi ukazali na sve nepravilnosti koje imamo trenutno kroz ovakav sistem upravljanja i na sve mogućnosti koje bi imali kroz francuski model upravljanja. Početkom januara 2022. godine pokrenut je postupak promjene statusa zaštite prostora Stare planine, čime bi ona trebalo da bude proglašena za nacionalni park. Ovaj korak zahteva osnivanje novog javnog preduzeća koje će upravljati ovim zaštićenim područjem, čime bi potencijalno mogli biti rešeni brojni problemi po pitanju upravljanja ovim biserom našeg kraja, a i celog regiona, zaključio je Taškov. Za svu zainteresovanu decu uzrasta od 7 do 14 godina Narodna biblioteka Detko Petrov organizovaće letnje radionice. U periodu od 25. do 31. jula radnim danima biće održano ukupno 5 radionica. Pored uobičajenih likovnih i radionica kreativnog pisanja, biće organizovano druženje sa pesnikinjom, promocija jedne dečije knjige i jedna bioskopska projekcija. Radionice će biti održane u biblioteci u prepodnevnim časovima sa početkom u 10 sati. Prijavljivanje je u toku, a iz biblioteke pozivaju sve zainteresovane da se prijave i napominju da se deca mogu priključiti i tokom trajanja radionica. Ministarstvo za brigu o selu i opština Dimitrovgrad pozivaju vas na Miholjske susrete sela. Nedelja, 28. jul, 11 časova, selo Smilovci. Takmičenja, bacanje kamena s ramena, nadvlačenje konopca, pripremanje gulaša, trka u džakovima, gađanje glinenih golubova. Prateći program, izložba starih fotografija, muzičko-zabavni program. Prijave u Turističko-informativnom centru Caribrod ili na telefon 010 360 873. Miholjski susreti sela, nedelja 28. jul od 11 časova u selu Smilovci. U petak i subotu završeno je takmičenje po grupama u okviru 60. turnira u malom fudbalu Dimitrovgrad 2024. Kako se situacija razvijala u posljednjem trećem kolu grupne faze u svim kategorijama, imali ste priliku da čujete u današnjem izdanju emisije Više od igre na talasima Radio Caribrod.
Sinoć pete takmičarske večeri odigrani su polufinalni susreti u mlađim kategorijama i četvrtfinalni susreti u konkurenciji seniora. U prvom polufinalnom susretu mlađih pionira sastale su se ekipe Real Caribrod i Orlovi. Ulazak u finale obezbedila je ekipa Orlova pobedivši sa 2:1. Drugi finalista rešen je penalima između ekipa Ozren i Caribrod United, pošto je u regularnom delu rezultat bio 1:1. Caribrod United pobedio je sa 5:4. U konkurenciji starijih pionira ekipa Šraf Šop savladala je Botev Ljiljače sa 5:1, dok je u drugom polu finalnom susretu Green Tepih Centar savladao Ozren sa 7:4. U prvom četvrt finalnom susretu kod seniora ekipa Matlek Sazuro ponovo je opravdala epitet favorita za osvajanje turnira i hat trikom Danila Vasova pobedila ekipu Paminjami sa 3:0. Evo šta je posle susreta za radio televiziju Caribrod rekao futbaler ekipe Matlek Sazuro Igor Aleksov. Bila je dobra utakmica pošto ekipa Paminjami nije za podcenjavanje, tako da pokazali su se dobro na ovoj utakmici. Bilo je teško da probijemo kad smo već probili prvi gol, kad smo dali, već se posle išlo sve kako smo očekivali, kako smo se nadali. Očekivanja za polufinale? Nadamo se da pobedimo svaku utakmicu do finala, pa i finale, pa sad sve idemo na pobedu. U drugom meču stabilna i razigrana ekipa Stovarište Stojanović savladala je Cap Cap sa 6:0. Nemanja Nikolić iz pobedničke ekipe smatra da oni i njegovi saigrači mogu do finala i titule. Jedna veoma kvalitetna utakmica. Znali smo da nas čeka težak protivnik, na početku nam je bilo teško, ali posle čim smo dali gol, rasteretili smo sami sebe i samo su se nizali jedan za drugim gol. Očekivanje od polufinala? Pa mi se nadamo pobedi naravno i ulazak u finale. Hotel Saks Balkan se u četvrt finalu pojavio u veoma oslabljenom sastavu, ali je i pored toga bio bolji od ekipe Ninja Trans i pobedio sa 3:0. Idemo kao i svake godine na osvajanje turnira, kaže Nenad Rančić iz ekipe Hotel Saks Balkan. Protivnik, mlada ekipa, željna dokazivanja. Mi danas u nešto oslabljenom sastavu, ali odradili smo ono što se očekivalo od nas, prošli polufinale i to je to. U ovom finalu stari poznanik, Stovarište Stojanović. Da, pa sigurno će biti dobra utakmica. Stari poznanik, kao što ste rekli, tako da očekamo dobro polufinale i nadamo se naravno prolasku u finale i idemo ka glavni cilj osvajanju turnira. I ekipa Green Tepih Centar opravdala je ulogu favorita i lepom igrom, pogotovo u drugom poluvremenu, savladala ekipu Cafe Royal Place sa 4:2. Denis Ivanov zadovoljen je i rezultatom i igrom svojih saigrača. Baš tako, teška utakmica, najteža do sada na turniru. Ekipa relaksa, ne znamo protivnika, uvek igramo teško sa njima, ne samo mi, nego i sve ekipe, što je pokazatelj da su jedna veoma tvrda i dobra ekipa, igraju godinama zajedno. Tako da, dobro je, srećan sam što smo pobedili, idemo dalje, pa kako bude. U polufinalu stari poznanici. Tačno tako, imamo i vraćamo dugo od prošle godine, nadam se da ćemo uspeti, pa vidjet ćemo u utorak. Večeras je na turniru što se fudbala tiče slobodno veče. Sutra su na programu polufinalni mečevi, a veliko finale zakazano je za sredu 24. jul. 60. turnir u malom fudbalu od 17. jula u sportskom centru Park. Nagradni fond za seniore 800.000 dinara. Prvo mesto 360.000. Novčane nagrade do 6. mesta. U kategorijama stariji i mlađi pioniri sportska oprema. Učešće ekipa bez kotizacije. Ulaz za posetioce slobodan. Organizatori, turistička organizacija Caribrod i Sportski savez Caribrod. Pokrovitelj, opština Dimitrovgrad. Medijski partner, radio televizija Caribrod. 60. turnir u malom fudbalu od 17. jula u Dimitrovgradu. Za 24. jul najavljen je drugi tretman suzbijanja odraslih formi i larvi komaraca na teritoriji opštine Dimitrovgrad. Tretman će biti obavljen u priobalju Nišave u ataru sela Gradinje i od ulaska u grad do izlaska iz Željuše, zatim u priobalju Lukavačke reke kao i oko vade u sportskom centru Park i na gradskoj pijaci, na gradskim zelenim površinama u gradu i u selu Željuša na mestu zvanom Karakaševo i oko jezera Savat 1 i Savat 2. Tretman za suzbijanje larvi komaraca počinje u 8 sati, a za suzbijanje odraslih formi u 19 časova. Građanima se preporučuje da u navedeno vreme ne borave na pomenutim lokacijama
i da ne izvode kućne ljubimce, a pčelarima da zaštite svoje pčelinjake. I ovog leta na bazenima sportskog centra Dimitrovgrad za decu od 7 do 12 godina besplatna škola plivanja. Naučite osnove plivanja uz kvalifikovane trenere. Sportski centar Dimitrovgrad, škola plivanja od 4. jula. Sponzor vremenske prognoze. Green Tepih centar. Efikasno, brzo, kvalitetno i bezbedno. Radimo na teritoriji Dimitrovgrada, Pirota, Babušnice, Bele Palanke i Niša. Kontakt telefon 069 14 14 666. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo uz umeren razvoj dnevne oblačnosti. U većem delu zemlje biće suvo, a kiše i pljuskovi sa grmljavinom očekuju se uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Vetar slab i umeren severozapadni. Minimalna temperatura kretaće se od 18 do 22, maksimalna od 31 do 34 stepena. U Dimitrovgradu sutra delimično oblačno i toplo. U popodnevnim časovima moguća kratkotrajna slaba kiša, vetar slab do umeren severni i severozapadni. Minimalna očekivana temperatura 17, maksimalna dnevna 30 stepeni. Sponzor vremenske prognoze. Green Tepih centar. Efikasno, brzo, kvalitetno i bezbedno. Radimo na teritoriji Dimitrovgrada, Pirota, Babušnice, Bele Palanke i Niša. Kontakt telefon 069 14 14 666.